Kao prvo, vesti su tačne, mi smo napravili sporazum sa radničkim iz Šida, a rekao bih da su dva ključna momenta uticala na to da se odlučim za takvu saradnju. Pod jedan, završetkom ove polusezone, gdje je Sloga zauzela šesto mesto, Dejan Rejčević, jedini Erdevićan u timu, je saopštio da više ne bi mogao da igra taj rang takmičenja zbog obaveza velikog treninga, i mi smo tada ostali bez bukvalno jednog igrača iz Erdevika, što je jedan od faktora, a drugi faktor također značajan, naravno, troškovi oko igranja lige u kojoj smo mi do sada bili su zaista godinu u godinu sve veći, i vođen tim prvim faktorom da je da imamo više Erdevićana, mi smo odlučili da ponudimo našu ligu radničkom Šida, što smatram jako dobrim, kako bi rekao, dobrom mogućnošću da se radnički spase ispadanja. Imali smo kod predsjednika opšte jedan korektan i konkretan sastanak gdje smo na obostrano zadovoljstvo dogovorili da radnički iz Šida preuzme mesto Sloge u zoni jug, a Sloga će da se od idućeg prvenstva takmiči u međuopštinskoj ligi, odnosno šestom rangu takmičenja, gde će imati za kostur tima Erdevik 2017, ekipu koja se već takmiči u tom rangu, ali sada će se ta ekipa zvati Sloga 1919, dok će radnički Šide, obzirom neke propise koje je neophodno ispuniti, se zvati radnički 1910. Sve u svemu, mislim da smo napravili jedan jako dobar dogovor, da radnički, obzirom na to koliko ima dece, koliko ima kategorija i kako je to podneblje sa mnogo talentovanih igrača, svakako zaslužuje da igra barem zonu, i ja vjerujem da će radnički ove godine da se pokažu daleko boljem svetu i da će sigurno igrati značajniju ulogu u Beogradskoj ligi Jug.